Danas radimo Player Rewind jednog od najboljih napadača svijeta i velikog dragulja Serie A, Oliver Giroud. Danas ćemo da vidimo kakvu će to potencijalnu karijeru imati naš najveći Dušan Vlahović. Koliko će zabiti golova, koji će biti overall, saznat ćemo u narednih 10 sezona. Možemo je skupiti 4000 lajkova za nastavak Player Rewinda. Ovaj video snima na Trovu, tako da link Trova imate u opisu videa, bacite pogled i počinjemo i srećno! Ako želite da kupite najjeftiniju FIFA, FIFA pointse i bilo koje druge igrice za najjeftinije cijene, posjetite sajt Nebu i također imate kupon kod Idžo za mali popust. Nije neki popust, ali svaki euro je bitan, tako da laganica. Dušan Vlahović, 21 godina, 80 overall, exciting je prospekt, naš dobri buraze. Uz dogovor sa četom došli smo do dogovora da Vlahoviću ne diramo ni potencijal, ni godine, ni ništa. Zato što Vlahović već ima 21 godinu, ima 80 overall, što je zaista za te godine skroz respektabilno. A i sama FIFA mu je dala 86 potencijal, što je zaista skroz korektno. Potencijal je samo brojka koja može da napreduje iz godine u godinu, to sve zavisi od igre Vlahovića, koliko je dao golova, koliko su je trofeja, tako da to je potpuno nevažno. A mi ćemo da vratimo Kezu s pozajmice i da mi je živ i zdrav. Mora s nekim igra Vlahović, što ću. Tako da ćemo Vlahovića staviti odmah da se vježba na target mena, da pojača lijepo attacking work rate i to neka bude to. To se tiče postave Fiorentine, mislim da postava nije toliko loša. Mislim zapravo jeste Vlahović i Kjeza vade prosjek, ali da vidimo da li Vlahović i Kjeza mogu da donesu plasman Fiorentini Ligu šampiona. Trenutno Vlahović ima 80 overall. Pogađamo da će na kraju sezone ima 85. Imaće 25 golova. Tako da počinjemo i srećno. To se tiče kraja sezone, Fiorentina završila na počasnom 7. mjestu. Bukvalno smo bili niđe. Čak su nas 3 boda dijelila od Lige šampiona. Dušan Vlahović je dobio plus 4 overall, 84 overall tokom prve sezone. Zaista svaka čast za Vlahovića i postigao je 40 nastupa, 6 golova. Au, sine moj. Što se tiče sezone broj 2, mislim da je pametno da se ostane ovdje, kao što sam rekao, jer želimo da Vlahović napreduje još malo, pa da nakon toga bude dobar u izboru nove sredine. Što se tiče Vlahovića, mislim da je najpametnije da se ostane još jednu sezonu u Fiorentini, nakon toga da se bježi polako iz ovog lijepog grada. Što se tiče potencijala, mislim da je ovako čak i realnije i ljepše da nastavimo samo kako je FIFA započela. Simuliramo 10 sezona pa da vidimo koliki overall može da nabije Dušan Vlahović. Ja prognoziram 95, nemam pojma. Cilj sezone broj 2 je da Vlahović bude target man, da je sve na njega i da je najjači fudbaler u timu, da zabije koji gol, čovječe. Mora da bude dominantan u kaznenom prostoru, mora, brate. Mislim da moramo Vlahoviću da završimo weak foot, jer mu je weak foot 3 ogroman problem, a želimo da bude dominantan napadač, tako da neka pojača passing i weak foot. Prođarali smo developem planove i ugovore, tako da najlaganija simulacija do 1. juna, pa da vidimo koliko će Vlahović da zabije golova. Fiorentina je završila na poziciji broj 5, što je za 2 pozicije bolje nego sezonu broj 1. Što se tiče Kupa Italije, osvojio ga je Sassuolo na penale, a što se tiče konferencija lige, osvojio je Lyon, a mi smo ispali od Lyona u polufinalu, tako da GG. A burazer Vlahović se popeo na 88 overall, pa to ljutko moja lijepa, da si mi živ i zdrav. Koliko je burazer postigao golova? Bude li postigao jedno 5 golova i 0 asistencija na pustiću live stream, majke mi, rate 21 gol Vlahovića i 5 asistencija, ma to kralju moj. Zašto je Nicolas Gonzalez postigao 26 golova, a ti 21, rate, pa što je s FIFA-om, rate, FIFA je potpuno, ej! Pa ova FIFA prati vijesti iz sportska dešavanja. Manchester City šalje ponudu za Vlahovića tešku 148 miliona eura i 700 hiljada. O, dobar dan, dobar dan. Burazer Miran Nemiran prelazi u Manchester City da prati našeg burazera Dušana Vlahovića. Kakav je ovo tim, odnosno kakva su ovo dva tima, brate? Kakvi su ovo igrači City, a još jače nego iz prave. Kupili su Carvajala. Ovo je show. To će
Martin Dulberg, te bude treći napadač, kao Jovetić nekad. Piši propalo, brate. Tri desna beka, Volker, Carvajal i Poro, štoperi su nevjerovatni, brate. Lijevi bek, nevjerovatan. Mislim da zaista ovo čak i nije realno što City radi, ali takvi su isprave, takvi su u FIFA. A nas boli džoka, realno, čuš mi igram, ajde. Što se tiče Vlahovića, mislim da bi trebao polako da vježba pace, pošto zaista pace mu je trenutno najslabija tačka. Malo ćemo da prođaramo development planove i ugovore kod fudbalera, pa ćemo najlaganije skipovati do juna i prognoziram 90 overall za Vlahovića. Ako ne sad, onda sezonu broj 4 sigurno. I kažem da će da da 27 golova, imaće 6 asistencija. Pogađam. Prvi trofej za Vlahovića, osvojena je Premier Liga sa City-em, 9 bodova razlike, odnosno na Chelsea. Community Shield je osvojio Liverpool, to nas zaista ne interesuje. Kup smo osvojili također, drugi trofej za Vlahovića, Carabao Kup smo također osvojili, 3 trofeja tokom sezone, što je zaista potpuno dobro, a Liga šampiona je LL. Dobio nas je Leipzig u finalu. Zašto? Zato što se povredio golman i branio je vjerovatno Slicker ili neko lijevi nam. Ali se zato Vlahović popio 89 overall i postigao je 20 golova i podijelio 0 asistencija, tako da zaista Vlaha, brate moj, svaka čast, ali Ferran Torres ipak klasa iznad. Za sada, bavio moj, kad Vlahović krene da cijepa, bit će to mnogo dobro. Sezonu broj 4 započinjemo da vježbamo poučeva, pošto je agilnost Vlahoviću slabija strana, mora biti mnogo jači, neka popravi penale i voleje, pa da vidimo kakav će imati overall bonazir Vlahović na kraju ove sezone. Što se tiče golova, postiće 25 golova i dat će jednu asistenciju, tako da počinjemo i srećno. Druga titula Premier Lige za Vlahovića, bod više od Liverpoola, Community Shield je također osvojen, pao je Chelsea, Emirates FA Cup je osvojio Chelsea, zaista potpuno lijepo, Carabao Cup je osvojio Watford, what the fuckford. Liga šampiona, finale je Chelsea Barcelona, brate, potpuno lagano, a mi smo ispali od koga? Od Chelsea. Kakva je meni banja, čuječe, 91 overa Vlahovića, ma to institucijo, to lutko moja, koliko si dao ti meni golova? 26 golova, jednu asistenciju. Koliko sam ja rekao da će dodati 14 golova, jeli? Odlično je ovo. 16 golova u Premier Ligi, 1 u kupu, 7 u Ligi šampiona, Haaland Hu. Zaslužio si novi ugovor, 520.000 eura sedmično za Vlahovića. I vidite da je sad ljepše pravim tokom kad side, brate moj. Napadamo 99 overall, lagano, ej, ali lagano. Sezona broj 5 je tu i Vlahoviću trebaju 26 sedmica da se popne na 92 overall, tako da to ćemo i uradimo. Target man, bonjour, silu play. Mislim da je red da ova generacija City-a osvoji Ligu šampiona. Bili smo vas za tu blizu. Da li sada Vlahović može da ponese ekipu do te završne stepenice? Sad snimo narednih par minuta, tako da počnemo i srećno. Kazi nam je uzeo titulu, ljudi moji, 7 bodova razlike za plavce iz Londona. Sibirski Palci su zaista ostali bez titula. Community Shield smo osvojili, zaista, to nam je najveći trofej ove sezone. Palas je uzeo kup Tottenhamu, brate moj, svaka čast. Da, da vidimo Ligu šampiona, osvojili smo protiv Chelsea, Vlahović je osvojio sve što se može osvojiti. Gasi mješalicu, motaj kablove, to je manje više to, bravo Vlaha, legendo. 92 overall Dušana Vlahovića, bravo Vlaha, legendo moja, 30 golova i 6 asistencija, najbolji strelac tima, ma, institucijo! 21 gol u Premier Ligi i samo 4 u Ligi šampiona, ali nema veze, Liga šampiona je naša, tako da bravo Vlaha kralju! U sezonu broj 6 ulazimo sa 92 overallom i radit ćemo target man development plan. Taj bi se burazer najbrže razvio jednostavno, brate. Pazite sad ovo, ljudi moji, ostajemo još jednu sezonu u City-u. Ako se odbrane Liga šampiona, ostajemo još jednu godinu dana. Ako se ne odbrane Liga šampiona, bježimo iz City-a, gdje nas noge ponesu. Tako da, braćo moja, počinjemo i srećno i ne daj Bože podužeci. Nova titula Premier Lige, tu suljo, piši to sve, znači obično kad se Premier Liga osvoji, Lige šampiona nema ni u tragu. Emirates Cup smo osvojili, Carabao Cup je osvojen, UEFA Super Cup je osvojen, piši propalo za Atletico Madrid. Liga šampiona osvojila je Barcelona, pobjedili su Milana, mi smo ispali od koga, brate moj, od Barcelone. 93 overall Vlahovića i 42 gola i 5 asistencija, pa dečko rešeta ne namjerava
da stane Boga ubio, da ga ne poljubio marmeladom, brate. Koji je ovaj dečko, brate? Ovo nije Vlahović, brate. Ovo mu je mlađi brat, ali 100%. Challenge je challenge, napuštamo City, glavom bez obzira. Tokom ljetnje pauze, Burazer je napredovao za plus 1 i traži ga Real Madrid, alo, what? Nisam ga ni stavio na transfer listu, njega već traži Real Madrid, alo. Da li da se pređe u Real Madrid, brate moj, šta kažu? Da, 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 ne, da, ne, pređi, ne, da, ja, da, ne, aha. Ovo prvi put u životu vidim sve kemovi na poziciji midfielder, brate, znači formacija s 4 kema, brate, lagano, skroz. Ali ipak nećemo Real, ne, ne, ne. O, čeka, taj dočeka, odbili smo Inter, odbili smo Real, da bi dočekali Barcelonu i to ti je to. 208 milki za Vlahovića, zaista 27 godina i mislim da ćemo ovoga puta ući u neku duboku starost igrača. Accepten, Bluetooth, idemo u Barcelonu, najmo. Iran, Demiran, ide u Barcelonu, tako da ko hoće da čestita, neka čestita. Lijepa ti je trenerka sa robkom, seljačino, obuti za kako treba, odijelo, kravata i sve, nemoj ti šamaro pali, molim te. 4-3-3 atak formacija, Vlašić i Vlahović, double V, dvojac Barcelone će da dominira španskom ligom, ja bih rekao 100%. Što se tiče Vlahovića, neka bude mobilan napadač, neka pokušava da vježba pace i ostalo. Malo ćemo da počačkamo development planove ugovore igračima, pa ćemo da skipujemo da vidimo da li Barca može da odbrani titulu Lige šampiona, pa da vidimo. Ja bih rekao skromna partija Barcelone u španskoj ligi, treće mjesto, 6 bodova razlike u odnosu na šampiona. Kup Španije osvojen od strane Valencije. UEFA Super Cup osvojen, pao je Wolfsburg, znači osvojili smo UEFA Super Cup. Što se tiče Lige šampiona, drugi smo bili u grupi, Fiorentina je bila prva, Vlahović se bivši tim je bio bolji od Vlahovića. A u finalu smo izgubili od Atletico Madrida, friend! 94 overall, 35 golova i 2 asistencije za našeg kralja Dušana, bravo, duci, legendo, care, care, gospodare. Ostale su još 3 sezone pa da vidimo da li Vlahović može da napade 97 overa. Još 3 sezone sa Vlahovićem pa da vidimo kako napreduje Vlahović, 29 sedmica za napredak, tako da mislim da će biti 95 overa na kraju sezone, ali vidjet ćemo polako. A sada vas pitam, da li Vlahović može da osvoji Ligu šampiona sa Barcelonom? I zašto ne može, pošto je satak tima Kanturina, vrale, znači igrači vrište, kako su loši, brate, Vlašić, oprosti, ali takva je situacija. Simulation do jun pa da vidimo da li može Vlahović da napadne 96 overa. O, Bluetooth, španska liga je osvojena, tako da lagana priča, 3 boda više od Reala. Super Kup Španije smo osvojili, pao je Real Madrid, pao je mali Real. Ja sam inače navijač nikog u Španiju, mene boli briga je za Real i Barsu. Što se tiče Lige šampiona, prvo mjesto u grupi, osmini finala smo izbacili Leverkusen, Bluetooth. Barcelona je ispala od Liverpoola i je to kraj priče. 95 overa Vlahovića i 29 golova uz 6 asistencija i 10 clean sheetova, tako da čovjek je možda i branio u međuvremenu, ko zna. Stale su još 2 sezone pa da vidimo da li Vlahović može da osvoji Ligu šampiona sa Barcelonom. Uz par pojačanja, pošto zaista može nam se. Imamo apsolutno pravo da dovedemo pojačanje po sezoni, tako da Teo Hernandez, bujrum, brate, dođi u Barcelonu i da budeš najbolji lijevi bek na svijetu. Ovo već sad polako liči na dobar tim, tako da mislim da je da se polako skipuje do juna pa da vidimo da li Barca može da osvoji Ligu šampiona. O, Bluetooth, nova titula za Barcelonu je tu. Atletico Madrid, neka pozdravi kod kuće, Super Kup Španije je dobio Villarreal, bravo momci, Kup Španije, Bluetooth. Finale Lige šampiona su Atletico Madrid i City, naš bivši tim igrao finale Lige šampiona, zaista katastrofa i Atletico Madrid nam je dao Bluetooth u polufinalu, GG. Dušan Vlahović nije napredovao ama baš ništa i postigao je 23 gola i dao samo 4 asistencije. Stivi se tvog imena i prezimena. Nije valjao Milanu, ali valja nama, Donnarumma. Dođi, brate, šta ti kažem, zmiju odvratna. Sad je već ovo skroz korektna postava, tako da lagana simulacija, pa da vidimo da li Vlahović može da osvoji Ligu šampiona sa Barcelonom. Double V, molim vas, poradite, brate moj, vrijeme je. O,
Oblututen, nova titula španske lige za Vlahovića je tu, tako da Suljo piši to na statistiku, sve lagano, Superkup Španije, pao je Villarreal, GG. Bluetooth na Real Madrid, neves. I veliko finale, da li Barca može da dobije Atletico Madrid i da vidimo, opa! Bluetooth! Vlahović je osvojio Ligu šampiona sa Barcelonom, pa to care gospodare, to kralju legendo! 96 overal za Vlahovića, bravo klaso moja, koliko ti treba za overal više, 35 sedmica, tako da radim. U sezonu bilo bi to 97, tako da brale moj, pucaš čovječe, grmiš, kidaš, razvaljuješ seriju A i špansku ligu. 31 gol, 2 asistencije i 14 clean sheetova, branio si brate moj boje Barcelone, ali ko ti ovaj čovjek, ili ti ovo mlađi brat, ili ti ovo komšija? Sve je prirodno brate urađeno i development planovi i potencijal koji je FIFA dala, tako da 96 overall Vlahovića je zaista fantastičan rezultat brate. Tako da zaključak, Vlahović je bolje od Ronalda, naravno. Što se tiče Vlahovićevog player rewinda, to je manje više to. Ako želite nastavak, lajkujte video, bacite sub na kanal i dođite na trobo, se družimo, tamo ćemo da streamamo skoro svaku noć. Inače, statistike Vlahovića su prava perfekcija, tako da zaista Vlahoviću skidam kapu burazeru moj. Ljudi moji, to je manje više to, pa se gledamo sljedeći video. Veliki pozdrav, ćao! Dobrodošao u klub, šikove su pare krupne, imat ćeš za zlatni zub. I da ulaziš sa klupe, nekad fulaš, nekad daš. Pa dobro nije svakome si dobro došao u klub, para na paru i svi smo kup.